romantične drame sa visokom temperaturom, simptomatične komedije sa zapušenim nosom, trileri prepuni akcije i sekreta. Mrzitelji svih žanova, simptoma prehlade i gripe mogu odahnuti. Tylenol Hot prekida ponovno emitovanje dosadnih epizoda simptoma prehlade i gripe. Uživajte u pričama sa sretnim završetkom. Pri upotrebe pažljivo pročitati uputstvo o lijeku. Za obavijesti o indikacijama, mjerama opreza i neželjenim dejstvima lijeka, posavitujte se sa ljekarom ili farmaceutom.